došli smo sada do onog najvažnijeg. Prvi polufinalni duel šampionata Srbije između Studentskog grada koji je imao loptu do maločas i ekipe Rudara iz Kostolca. Podsjećam, evo, prilike za prvi gol, sjajno! Sjajno presekovao loptu i postigao pogodak Veljko Veljović. Prvi gol na meču za Studentski grad, 1-0 vodi tim iz Beograda. Rudar u napadu, Rudar u sastavu, Haris Džemailović na golu, njegova brata Almir Džemailović je desni bek, zatim Luka Jurić, Andrija Đorđević, Aleksa Begović, Miloš Vasić, Jovan Zlatojev, Vučko Mrvović, Miloš Milovanović, Marko Đorđević, Vlada Jovanović, Konstantin Stojanović, Nemanja Budalo, Skender Tatari i Dimitrije Milosavljević, trener Nikola Đorđević. Za ekipu Studentskog grada, koja vodi i brani se sada, Ačin Biloševac, Miša Arsenović, Stefan Aleksić, Veljko Veljović, Goran Radosavljević, Aleksandar Vuković, Nemanja Jović, Nikola Stamenković, Nikola Vukosavljević, Đorđe Majes, Miljana Milivojević, Aleksandar Živanović, Nikola Lukić i Ognjan Branković. U napadu Rudara. Kapiten i najbolji igrač ne samo ovog tima, nego i turnira za sada, bez dileme, Đorđe Majes. Oprostite, Vučko Mrvović, pardon. Evo izjednačenja, 1-1. Na srednjem beku za Studentski grad Nikola Stamenković, levo Aleksandar Vuković, a desno Stefan Aleksić. Na levom krilu Ognjan Branković, na crti igrač koji je upravo promašio Zicer, Đorđe Majes, a na desnom krilu bio je sa brojem 5 Veljko Veljović. Dakle, od samog starta je jasno da će ovdje biti puno uzbuđenja. 5-1 brani se ekipa Studentskog grada sa istorijenim Veljovićem. Evo Mrvovića. Mrvović je preko gola, ali uz faul. Na srednjem beku, rekoh, Nemanja Jović, a desno je sa brojem 19 Marko Đorđević, kapiten tima. Mrvović pa Đorđević. Napada. Ulazi u faul. Na crti Andrija Đorđević. Pravo nevreme sada je provalo oblaka u Smederevskoj Palanci. Mnogi su oduševljeni zbog toga jer je ovo osveženje. Zaista kako se podigao sada Almir Džemailović. Sjajno je skočio, ali je odbranio njegov udarac golman Vukosavljević. Višak na levom krilu i prestup koji je napravio Ognjen Branković. Ostaje 1-1. Mrvović. Koliko dug korak ima Mrvović. Jako će teško biti njega zaustaviti, vidjet ćete već. Juče to nisu uspjeli ni rukometaši Šamota, ni mladosti iz Bačkog Jarka. Begović. Zaustavljen. Dobar Veljković. Đorđević. Begović pa Mrvović. Đorđević, nema gdje da prođe, dobra odbrana Studentskog grada, vrlo dobro. Mrvović. Morat će se vratiti Veljković. Može li Mrvović da iskreira nešto, spok šut. Koji lako zaustavlja Nikola Vukosavljević, njegova treća odbrana već. Ide kontra za Studentski grad. Stamenković. Aleksić, Stamenković pa Vuković, stiže ta lopta do Aleksića, Stamenković, lepa finta Stamenkovića, napravio višak za svoje levo krilo, ovoga puta ne greši Ognjen Branković, njegov prvi pogodak, 2-1 je. Lepa kreacija Stamenkovića, promjena pravca, izbacio odbranu iz igre i sjajno prosledio loptu na krilo, gdje je ovoga puta siguran bio Ognjen Branković, malo čas je napravio prestup iz slične situacije. Vučko Mrvović. Pa Marko Đorđević. Napada Mrvović, ne uspjeva da proigra Đorđevića. Andriju Đorđevića na crti.
dva Đorđevića u postavi Rudara. Pivot Menandrija i desni bek, u ovoj situaciji desni bek Marko Đorđević, kapitan. Mrvović još jednom brani golman Vukosavljević, ali pod faulom šutirao najbolji strelac Rudara. Evo Džemailovića. Šut Begovića, neprecizan. Evo Stamenkovića u kontri. Uz puno sreće lopta dolazi do Veljka Veljovića. Kakav gol! Kakav gol! Veljovića, drugi njegov, majstorija. 3-1 početna prednost Studentskog grada. Igra se 7. minut. Podsećam, u drugom polufinalu sastaju se Crvenka i Vojvodina. Begović, Đorđević, Džemailović. Džemailović desni bek, ali igra na krilu, ali to bi moglo da bude dobro za Rudar, jer tekako će on biti sposoban da napadne u odbranu i sa spoljne pozicije. Vučko Mrvović, lep okret i napravljen višak na levom krilu za Miloša Vasića, ali lopta nije došla do njega. Pravi grešku u koracima Aleksandar Vuković. Ali nema ni kontra za Rudar zbog nepropisnog starta Veljovića. Ometao je izvođenje ovog slobodnog bacanja i zato je kažnjen žutim kartonom. Može se reći da je uradio pravu stvar za svoj tim. Malo golova, 8. minut, 3-1 je rezultat, ne 2-2 kao što piše na semaforu. Begović, pa Đorđević, Vučko Mrvović, Begović na crtu ka Andriji Đorđeviću, prelepa akcija. Prelepa akcija i gol Andrija Đorđevića, novi žuti karton za Stamenkovića. Moram primetiti da je malo drugačiji sudijski kriterijum od polufinala, verovatno su tako dogovorili. Svi ovi prekršaji su kažnjavani u dosadašnjem toku turnira isključenjem, ali eto, verujem da su se sudije dogovorile da malo puste čvršću igru u ovim odlučujućim mečevima. Kad smo kod njih, arbitri Miloš i Đorđe Jevtić na ovoj utakmici. Sudijski tandem iz Požarevca. Lepa finta. Evo, ponovo Veljović na desnom krilu. Kako igra ovaj momak na ovoj nezahvalnoj poziciji. Treći njegov gol, sjajno se izvio u eret i pogodio mrežu Džemailovića. Džemailovića koji, za razliku od jučerašnje dva meča, za sada nije baš u centru pažnje. Briljirao je juče i donao plasman svom timu u polufinale sjajnim odbranama, pre svega u finišu meča protiv Mladosti iz Bačkog Jarka. Begović pa Mrvović. Izblokiran sjajno Mrvović, otvorena je kontra za Studentski grad. Usporio je to Aleksić, ali je stigla lopta do Ognjena Brankovića, ali ovaj pogađa stativu. Dobro je prošao Rudar sada. Dosta prilika propustili su Beograđani da možda steknu i ubedljiviju prednost. Ovako, rezultat 4-2 za Beograđane. Novi napad za ekipu iz Kostolca, striktna markacija za Begovića. Džemailović, pravo u noge Stamenkoviću. Sjajni Džemailović za Zlatkovića, kakva kung fu odbrana sada golmana Nikole Vukosavljevića. Strašna intervencija čuvara mreže beogradskog tima. Prelepa akcija Džemailovića, sjajno otvaranje, idealan prijem lopte i okret Andrije Đorđevića. Sve je bilo školski, ali je spektakularno odbranio Nikola Vukosavljević, dobija čestitke od kolege Biloševca na klupi. Stamenković sa zemlje, evo ga konačno i Džemailović, dva puta brani, doduše ovaj drugi put je bio prestup. Begović, leva probijanja, ima kontre za Rudar, ali sve je to usporeno, nije se snašao Miloš Vasić. Sjajna intervencija golmana Harisa Džemailovića. Morat će parke da se obriše. 11. minut igre, 4-2 vodi Studentski grad.
Posle duže pauze nastavlja se meč. 4-2 vodi Studentski grad, Rudar u napadu. Đorđević. Pa Mrvović, nismo videli puno toga od njega. Najbolji igrač Rudara, ponavljam, evo. Prozvao sam ga, sjajno je iskreirao priliku za Đorđevića, međutim još jednom odlični golman Vukosavljević. Za sada centralna figura u ekipi Studentskog grada uz odličnog Veljka Veljovića, trostrukog strelca. Begović, e sada višak na krilu, ovoga puta nema spasa, 4-3. Prvi gol na utakmici postigao je Miloš Vasić. Drži se Rudar, samo na gol, zaostatka je tim iz Kostolca. Na poziciji srednjeg beka Nikola Lukić sada. Levo je Vuković. A desno Stamenković, evo još jednom asistencije, ali uz prekršaj. Ušao je Nemanja Jović, odlični Nemanja Jović na poziciju desnog krila. Iskreno ne znam zašto je od početka Veljović bio na toj poziciji, ali ispostavilo se da je to dobro, pošto je Veljović 3 gola postigao, bez promašaja. A Jović sada nije imao priliku jer je Stamenković napravio probijanje u pokušaju asistencije. Zaustavljen Marko Đorđević. Begović greši. Početnička greška Alekse Begovića. Novi napad za Studentski grad. Vuković, pa Lukić. Stamenković, uf, koliko grešaka sada na obe strane. Prilika za kontru Rudara, sam je... ušlo je u gol, neverovatno. Uz puno sreće. Drugi zastupni pogodak Miloša Vasića, kažem... Bez potrebe je šutirao sa 10 metara, mogao je da vodi loptu do golmanskog prostora, ali imao puno sreće, lopta se osetiva obelo golmana Vukovića i sada je 4-4. Uspio Rudar da izjednači u 13. minutu, tvrda borba kao što smo očekivali u polufinalu. Timeout traži trener Ivan Stanković. Stojimo. 13. minut meča po 4 gola na obe strane dok se vodi velika borba za prvog finalista državnog šampionata između Studentskog grada i Rudara. Samo na komentatorskoj poziciji čovjek koji je pre samo dva dana proslavio potpuno neočekivano, neki bi rekli, titulu šampiona države, trener seniorskog tima Vojvodine, Boris Rojević. Boris, je prvo čestitke za titulu i naravno za to će biti vezano prvo pitanje, kakav je osjećaj sada dva dana? Na početku ste rekli odmah posle utakmice da je ova titula za vas šok, jeste izašli iz tog šoka? Pa, hvala prvo na čestitkama, drugo naravno smo izašli iz šoka. Šok sam mislio da neko ko pre dva mjeseca uđe u seniorski rukomet i osvoji titulu, stvarno je šok. Što se tiče utakmice u Šapcu, nije za mene bio šok pobjeda tamo, kao ni naša pobjeda protiv Partizana. Šok se odnosio na to da posle dva mjeseca budete prvak seniorski, to je stvarno šok. Bačen me praktično vruć krompir u ruke, Vojvodina nije izgledala najbolje na tom početku play-offa rezultatski, ali eto, uspjeli ste šesti put za redom da osvojite titulu. Šta se promijenilo to od vašeg dolaska u Vojvodinu? Evidentan je porast forme, a i pored povrede najboljeg igrača Milana Jovanovića uspjeli ste da iziđete na kraj sa svim nedaćama. Bilo je tu još kadrovskih problema naravno i na kraju ste ipak podigli taj šampionski pek. Pa znate šta, ja sam ubedio igrače prvenstveno da veruju u sebe, da veruju u neki rad što radim ja i moj stručni štab. I ono što je najvažnije,
ubedio sam ih to da nije igrač jedan tim, nego je tim čine 16 igrača, napravio žargonski rečeno 16 ratnika od njih. I kad je bilo dete od 16 godina i 18 godina na bekovskoj poziciji, mi smo izgledali isto, zato što smo bili tim jednostavno. Kakvi su planovi za sledeću sezonu, jeste se ova tek završila, jer se može nešto više reći o tome da li ostajete na klupi ili ne? Pa sigurno, ja sam dogovorio dugoročnu saradnju sa Vojvodinom, ja sam njihovo dete i kao igrač i kao trener. 4,5 godine već radim u klubu, bio sam pionirski, kadetski, prvak Srbije, sada i seniorski, tako da sigurno će biti dugoročna saradnja. Gledat ćemo sigurno da podmladimo ekipu, ja volim mladog igrača, kao kroz play-off, kao što smo osvojili titulu, tako smo izbacili dva velika talenta, Tomić 18 godina i Nikolić 16 godina, i to će biti sigurno praksa u budućnosti. Sedam četiri vodi ekipa Studentskog grada. Da se vratimo na ovo što gledamo ovog vikenda u Smederevskoj Palanci. I kadetska ekipa Vojvodine je juče pokazala sjajnu igru i sa dve relativno lake pobjede plasirala se u polufinale. Posle ovog meča gledat ćemo Novosađane u duelu sa Crvenkom. Šta od te utakmice očekujete? Ja iskreno očekujem pobjedu. To je ekipa koju sam ja selektirao i vodio 3 godine. I u prvom delu sam ih vodio protiv ekipe Crvenke u Superligi Vojvodine. Dosta lako smo ih pobedili, tako i očekujem večeras. Sigurno da su naši momci spremni, motivisani kao i uvek. Kažem, još jednom očekujem pobedu. Ima i u tom sastavu nekih igrača koji bi u bližoj budućnosti mogli da obuku dresove od seniorske ekipe. Tako je, mi iz ove ekipe kadetske sledeće godine ćemo sigurno priključiti 4 igrača. U radu prve ekipe Vojvodine. Poslije da je Jovica Nikolić tu među njima. Jovica Nikolić je od 10 kola, ja mislim na 7 utakmica, bio starter. Tako da možemo od njega očekivati eto, da bude jedan od nosioca igra Vojvodine u bliskoj budućnosti. E sad, taj mladi tim, koliko može da odgovori zahtjevima igračkim Seha Lige? Seha Liga nekada nije dobra za trenera, budžeti su veći 10 puta od nas, ali mislim da ne treba gledamo tako na stvari. Nema veze, poraz 10, nek sledeće bude poraz 8, pa će biti ona naredna poraz 6. Razlike, nek mladi igrači igraju sa najboljim u Evropi, nek od njih uče. Bože moj, nije sve u porazu, nije sve u titulama, tako da sigurno ćemo izvući najbolje stvari iz Seke. Što se tiče samog ovog turnira u Smederevskoj Palanci, bili ste juče tu, kakav je utisak organizacijono? Organizacijono odlično, organizovano prvenstvo, dobrih ekipa, dobrih igrača, vidimo da ima tu mnogo talenata, tako da sve najbolje. Šta proglasite ovde, evo Studentski grad vodi sa 8-5? Studentski grad, iskusnija ekipa koja za sebe ima dosta osvojenih međunarodnih turnira, dobar rad u svim generacijama, dobro ljudi rade, tako da sigurno ih očekujemo u finalu. Dakle, očekujemo finalu između Studentskog grada i Vojvodine, je li tako? Tako je, tako sam i prognozirao pre početka. Hvala najlepše. Hvala vama. Prinuđen trener Kostolčana na novi time-out, njegov tim u zaostatku od 3 gola, 8-5 vodi Studentski grad i svojom igrom potvrđuje ono što je upravo i rekao trenera novog starog šampiona Srbije Boris Rojević. Vidjet ćemo da li će se to obistiniti, da li ćemo gledati meč za titulu između Studentskog grada i Vojvodine.
Nastavlja se meč, 18. minut utakmice, Rudar za sad kod 3 gola. Čvrsta odbrana Studentskog grada, to je za sada prevashodni razlog ovog rezultata. Uf, izdriblo je sada sebi u nogu Mrvović, ali njegovu grešku je ispravio sjajni Begović, ukrao je loptu, šta će biti od svega, preskup. Nije najsrećnije izgledala ova kontra zeleno-crnih. Ne igra najbolje Rudar za sada, ali kaže, ima tu dosta i do protivnika. Lepa finta, ali uz višak koraka i faul učinio je to Stefan Aleksić. 8-5, 19. minut. Lopta do Jovića na krilu, Stamenković, Rado Savljević, Aleksić, Stamenković, uf, bio je tu prostor za Branković, ali nije najbolje prosleđena lopta, dobra odbrana Kostolčana. Ruka sudije u vazduhu, preti pasiva Studentskom gradu. Stamenković pata zalet sa 10 metara. Jedini u blok skočio ovdje Mrvović i uspio da zaustavi rivala. Korner. Nema još puno vremena. Porat će Stamenković sa zemlje, samo stativa, ali još jednom kao da nisu očekivali rukometaši Rudara da Stamenković šutira, a šta su drugi pa mogli da očekuju u situaciji kada više nije preostalo dodavanje na raspolaganju timu iz Beograda. U svakom slučaju izvukao se Rudar i sada ima priliku da smanji na 8-6. Rovovska borba zaista, malo golova. Baš ono što se očekuje od polufinala. Mrvović, skok šut, nema faula, kaže u sudije. Ispucao se Mrvović, za sada ne ide mu nikako na ovom meču. A vidjeli smo jučer koliko dobar može biti i koristan igrač kao što je Veljko, oprostite, Vučko Mrvović. Ispada lopta Stamenkoviću. Aleksić, Stamenković, na krilo do Brankovića. Ponovo Stamenković. Odličan povratni pas, Branković, ali brani Džemailović. Imao je dobar ugao i otvorenu šansu u ognjem Branković, ali je šutirao u odlično postavljenog Harisa Džemailovića. Dugo stoji ovaj rezultat na semaforu. Begović. Uf, možda i za isključenje faul, kažem, drugačije kriterijum ovdje u polufinalu. U nekim prethodnim mečevima ovo bi sigurno bilo isključenje, greška u koracima. Nemanje Bundala koji je dobio priliku. Vidite u kadru rukometaše Vojvodine koji imaju dosta navijača ovdje u Fenerbahčevoj Palanci koji su došli iz Novog Sada, pozdravljaju ih uslicima. Strikna markacija za Stamenkovića, čuva ga Begović, Jović, Aleksić, prošao je Aleksić ali je fauliran. 3 minuta 40 sekundi do odlaska na odmor, 8-5 i dalje, kažem dugo stoji ovaj rezultat. Stefan Aleksić, pa Stamenković, ruka se odi u vazduhu, Veljko Veljović napada, pronalazi sjajno na crti Đorđa Majesa, a ovaj postiže 9. gol u svoj tim, maksimalnih plus 4 za Studentski grad. Drugi gol Đorđa Majesa. Begović, pa Đorđević. Džemailović, lepo, ali pod faulem je bio Andrija Đorđević. Prešao sada Džemailović na poziciju desnog beka. Evo ga sa loptom. I gol Džemailovića, ima li te kako kvaliteta u levici, ali i u nogama ovog igrača. Možda ćemo ga nakon ovog gledati češće na desnom beku umjesto na krilu, jer može zaista da napravi razliku. 9-6. Dugo nije postigao gol Rudar, evo sada se prekida taj post. Veljović, multipraktik Veljović, zaista zanimljive i građe i
zanimljiv rukometni lik. Može da igra na svim pozicijama. Aleksić. Milivojević je ušao na crtu. Veljović sa zemlje uz puno sreće. Ide sve od ruke danas Veljku Veljoviću. Četvrti njegov gol. Najbolji u svom timu za sada uz golmana Nikolu Vukosavljevića. Begović. Pa Đorđević. Džema Ilović. Đorđević. Pogoda ga Đorđević. Oprostite Mrvovića. Evo konačno njegovog napadačkog učinka. Igrač od kojeg najviše i zavisi napad Rudara, bez ikakve dileme. Jović. Pa Veljović. Aleksić. Dve striktne martakacije u odbrani Rudara. Begović motri na Stamenkovića, a Džemilović će se sada vratiti u zonu ipak. Dakle, flaster na Stamenkoviću. Na srednjem beku je ušao Nikolaj Lukić. Veljović. Lukić. Hvata ga lako Begović. Dug napad Studenskog grada. Čitavim tokom meča igraju dugo. Do kraja. Aleksić. Lukić. Ušao je na crtu, ali nije dobio loptu Milivojević. I ovo pogađa Veljović. Kako igra ovaj dečko. Svaka čast za Veljka Veljovića. Sada je prošao u slabiju stranu. Otišao je u minus praktično, ali je vrhunski lobovao Džema Ilovića. Iznenadio ga je. Strašan rukometni mozak ima Veljko Veljović. Sjajno je razmišljao o ovoj situaciji i izmislio gol ni iz čega. A takvi golovi mogu odlučiti pobednika ovakvim mečevima. Njegov peti već. 11-7 vodi Studenski grad, koji sada igra dosta duboku zonu. Mrvović! To je snaga Vučka Mrvovića. Sjajan individualni kvalitet je pokazao sada. Još 5 sekundi. Da li vide to rukometaši iz Beograda? Morać Aleksić da šutira, nema gola. 11-8 vodi Studenski grad na poluvremenu prvog polufinala državnog šampionata.
11-8 vodi Studentski grad protiv Rudara na poluvremenu prve polufinalne utakmice državnog šampionata u Smederevskoj Palanci. I ima napad početkom nastavka. Aleksić, Stamenković, sjajni Haris Džemailović. Nije problem odbrana Rudara, naprotiv, igrali su je dosta dobro, ali u napadu nema rešenja jer je sjajan beogradski tim u defanzivi. Dupla lopta, kaže sudije Begovića, i u pravu su. Arbitri, rekoh, braća Miloš i Đorđe Jevtić. Evo viška na desnom krilu, Jović, bit će sedmerac ako ne bude gol, ali je pogodio Jović. 12-8, sjajno je uskočilo ovo desno krilo. Dosta moćno izgleda na terenu Nemanja Jović, to sam i juče tokom direktnih prenosa mečeva Studentskog grada naglasio. Kombinovana odbrana Beograđana čitavim tokom meča, daje rezultata. Begović, pa Đorđević malo časa. Nije prošao Marko Đorđević. Džemailović, Begović, stižu Beograđani da pokriju sve, ali ipak pronašao prostor, međutim nije pogodio Miloš Vasić. Ali videli ste kako su se vratili brzo Beograđani, nakon što je pukla ta odbrana posle sjajne finte Mrvovića. Pronašao ipak Vasić prostor, pametno je iskoristio, ali nije pogodio, odbranio je sjajni golman Vukosavljević. Ne može ova lopta na crtu nikako, Mrvović je osvaja. Pa Đorđević. Polako će Rudar u novi napad. Ovaj tim je juče bio prvi u grupi V. Kostolčani su bili bolji od Šamota i Mladosti iz Bačkog Jarka u vrlo uzbudljivom duelu. Mrvović pravo Vukosavljevića koji izrasao heroja utakmice, bojim se da li je, ipak nije strašno, dobro je. Delovalo je kao da se ozbiljnije povredio Jović, da je izvrnuo članak, ali nije, brzo je ustao. Krizav je parket naravno i to je uzrok ovakvih nezgoda. Poziva sudija sada ovog momčića sa zanimljivim repom i neobičnom frizurom da prebriše parket. A on je to revnosno odradio u 3 sekunde. Nastavlja se igra. 12-8 vodi Studentski grad. Kako je prošao i pogodio Nikola Lukić. Pala je koncentracija u odbrani Rudara i to je odmah zloupotrebljeno. I prvi put na meču plus 5 za ekipu Studentskog grada. Au, kakva finta i lep gol Alekse Begovića. Istakao se sada i srednji bek Kostolčana. 13-9. Lukić. Pa Aleksić. Stamenković na levom beku. Aleksić. Na crti sada u ekipi Studentskog grada Aleksandar Vuković. Prošao i pogodio drugi put za redom Nikola Lukić. Evo njegove partiture, njegove sekvence ove utakmice. Svojim individualnim umećem drugi put za redom dovodi ekipu Studentskog grada u vodstvo od 14-9. U vodstvo od plus 5. Džemailović. Na desnom krilu Đorđević sada. Zanimljiva postavka trenera Nikole Đorđevića. Đorđević, Marko do Andrije. Ništa ni od ovog napada, samo deveterac. Muči se Rudar u ofanzivi zaista čitavim tokom meča, ali to je zahvaljujući vrhunskoj defanzivi Studentskog grada. Zategnuta, što se kaže rukometnim žargonom, kao struna zona Beograđana, ali za Mrvovića teško da može biti većih problema kada se ovako otvori prostor.
Najbolji igrač Kostolčana smanjuje na 14-10. Ništa ovde nije gotovo, daleko od toga. Imaš 20 minuta do kraja. Podsećam, u drugom polufinalu sastaju se Vojvodina i Crvenka. Miša Arsenović sada na poziciji levog krila. I još jednom samo inicijativno se oglašava sirena, tokom svakog meča se to dešava. Stamenković. Lepa akcija, Stamenković ide sam. Gol broj 3 za Nikolu Stamenkovića. Održava Studentski grad plus 5, 15-10. Mrvović. Begović. U čvrstom zagrljaju Đorđa Majesa našao se Begović. Mrvović neće proći ova finta. Živu loptu mu uzima sjajni Nikola Lukić. Ide kontra za Mišu Arsenovića. Maksimalnih plus 6 za Studentski grad. Da li su ovo trenuci u kojima tim iz prestonice rešava pitanje pobednika? Vrlo moguće. Osjeća krizni period i Nikola Đorđević zatražuje timeout kako bi pokušao da stabilizuje redove svog tima koji se nalazi u sada već velikom zaostatku. U prethodna 3-4 minuta mogli smo najbolje da vidimo koliko je moćan tim Studentskog grada i koliko je teško suprotstaviti se ovako uigranoj ekipi, pre svega defanzivno. Ali neće igrači iz Kostolca izgubiti nadu sigurno. Lukić strikto markacijom pokušava da spreči Begovića da organizuje napade svog tima. Mrvović. Solira, Mrvović sada i preteruje. Ukazuje mu na to i Marko Đorđević, kapiten tima. Begović, lako zaustavljen, novi deveterac. Jednostavno nema jasne ideje u ekipi Rudara, ne da nema ideje, nego nema mogućnosti da se nešto više uradi, jer toliko je dobra odbrana Studentskog grada. Da, eto, malo su i deprimirani zbog toga igrači u zelenim dresovima. Među njima nije, moramo reći to, sjajni Almir Džemailović. Prelepo izgleda njegov skok šut zaista, a i ubitačan je. 16-11. Treći gol za Almira Džemailovića, ovo je dupla lopta. Videli se to i sudije, pogrešio Aleksandar Vuković. Evo možda inicijalne kapisle za Kostolčane da krenu u neku seriju, vidjet ćemo. Džemailović pokušao da prođe u slabiju, ali nije mu dao ni da pomisli da će uspeti Miša Arsenović. Svi igraju vrhunski odbranu individualno i kolektivno u ekipi Studentskog grada. Đorđević, sam je na crti Mrvović, video ga je Đorđević. Sedmerac je sigurno, da li možda isključenje? Ne. Mislim da nismo videli ni jednu dvominutnu kaznu na ovom meču. Prostite mi ako grešim, ali ja ne pamtim da sam video isključenje. Kapiten Marko Đorđević preuzima odgovornost. Brani! Sjajni Jačin Beloševac! Na oduševljenje 20-ak navijača Studentskog grada koji su iz prestonice došli danas u Smederevsku Palanku.
prekinut ovaj napad, zaustavljen prekršajem Đorđe Majes. 16-11, sprečava Beloševac Rudar da se približi. Lukić, X-faktor, rekao bih, Studentskog grada u ovom meču, sjajni Nikola Lukić, evo sada je proigrao Majesa na crti, kakav obračun golmana. Isključenje za za Begović, pokazuje sudi, iako je Andrija Đorđević krenuo na klupu, verovatno i on svesan da je nešto zgrešio, ali sudije to nisu primetili, već ne znam da li zbog faula, ali možda zbog nekog prigovora, sudije isključuju srednjeg beka Rudara. Sjajna odbrana Harisa Džemailovića, zaustavljuje Zicer Majesa i ostavio svoj tim u igri. Međutim, sa pet igrača sada napada Rudar i ni sa šest ne mogu puno toga da urade protiv odlične odbrane protivnika. Vidjet ćemo kako će biti sa pet. Strikna markacija za Džemailovića, čuva ga Vuković. Prima loptu ipak Džemailović, Mrvović, kakva finta, Kali, kakav blok. Pogledajte kako su dobro koordinirani, oprostite, halfovi Studentskog grada, kako su samo Lukić i Majes skupili u bloku i zaustavili Mrvovića. Šteta što nemamo usporeni snimak pa da zajedno to izanaliziramo. Ne, ovo je preambiciozno bilo od Almira Džemailovića. Novi napad za Studentski grad, sa igračem više sada. Vuković, Pastamenković, Lukić, ulazi na poziciju drugog pivotena Vuković, ali su dobro to sprečili defanzivci Rudara. Lukić, Stamenković, pa Vuković, ponovo ista akcija, Vuković ulazi na dva, Stamenković sa zemlje, u punom naletu je bio i pogodio mrežu Džemailovića, ovoga puta sjajni golman Rudara nije uspio da odbrani, iako je zakačio ovu loptu. 17-11. Ne odustaje Studentski grad od ovakvog načina odbrane. Strikna markacija za Džemailovića, ali mu sada Đorđević pravi blok, međutim nije uspio daleko da dođe desni bek Rudara. 14 minuta je do kraja. Džemailović na desnom krilu sada kod Kostolčana i Luka Jurić dobija priliku. Zaustavljen Andrija Đorđević. Vratio se Begović, istekla je kazna. Biće ovo akcija za Mrvovića, evo sada će vjerojatno sam da završi ovo. Da! Kakav gol Vučka Mrvovića! Kakvo remek delo! Fantastično se izvio u eret. Kočio i u vazduhu promenio položaj ruke i majestralno šutirao, zaista perfekcija od skok šuta. Koliko je teška bila pozicija i kako je sve to odradio Vučko Mrvović. Međutim, danas tek na momente demonstrira kakav je majstor i kakav je potencijal. Naravno, pred sobom ima mnogo zbiljnije protivnike nego juče kada je radio što je hteo po terenu. Prošao je lako i pogodio Miljan Milivojević. 18-12 bez problema sada napadom održava prednost od plus 6 ekipa Studentskog grada. Begović, Almirović i rekoh Luka Jurić sada na poziciji desnog krila. Spetljali su se Mrvović i Begović, polako odlazi zadnja nada da bi Rudar mogao da napravi neko iznenađenje ovdje. Sigurna rutinska, pa rekao bih pre svega iskusna igra, iako su u pitanju dečaci koji još nisu ni punoletni, ali zaista školski primjer dominacije Studentskog grada. Talentovana ova ekipa Rudara, zaista, ali pored ovoliko disciplinovanog, kvalitetnog, snažnog, fizički dominantnog rivala, teško igrati. Evo Viška na levom krilu, još jedan efektan gol Miša Arsenovića. Koliko samo razloga za zadovoljstvo igrom svog tima. Ohoho! Almirović! Kakva golčina!
Tok mi misli poremeti ovaj gol Almirovića. Htio dok reći koliko samo razloga za zadovoljstvo ima trener Ivan Stanković, jer njegov tim rukovođen očigledno vrlo dobro trenerskom rukom dominira na terenu. Ovako, ovo je igra baš koju svaki trener može poželjeti. I zaista vidi se uticaj ovog stručnjaka na terenu. 19-13, čovjek kojeg sam malo čas spominjao, Ivan Stanković, je zatražio timeout pri vodstvu svog tima od 6 razlike, 11,5 minuta pre kraja. Bližimo se polako posljednjoj petini utakmice, sada malo radikalnije mere u odbrani Rudara. Morali su nešto da promene, ali pogledajte kako se otvorio prostor za Đorđa Majes, ali ovaj to nije iskoristio, pošto je izostao adekvatan prijem lopte, ali zaista bilo je tu propusta u odbrani. Srećom, tehnička greška je spasila Rudar, koji sada ima priliku da smanji na minus 5. Begović, Mrvović, Almirović, Mrvović, sam je na krilu, ali ne dobija loptu na vreme, Nemanja Bundalo. Pivotman Đorđević, Begović šut sa strane, teško je bilo očekivati da pogodi na ovaj način. Siguran na golu Aćim Beloševac. Ide Aleksić u kontri, Majes, Aleksić, lepo, ouu! Kako igra Studentski grad? Stefan Aleksić, 20-13. Kako su izmenjali pasove on i Majes, majestralno. Mrvović, pa Begović, Almirović. Mrvović. Bez lopti za pivotmena Andriju Đorđevića. U ovom meču još jednom se izdigao preko bloka Almirović, ali ovoga puta nije najbolje šutirao. Skuplja odbranu za odbranom u posljednje vreme Aćim Beloševac. Visoko se dižu i Almirović i Mrvović. Majes, još jednom sa Aleksićem igra Majes. Kakva saradnja ovih igrača, ali ovoga puta nije bilo sreće za Aleksića, preko je ovo bačeno. Da, preko je ovo bačeno za Bundala. Ovo je stigao samo da je ostavio u igri, ali i da je predao ruke protivnicima. Faula Begovića kojim je zaustavio igru u tranziciji, tačnije pokušaj igre u tranziciji ekipe Studentskog grada. Ulazi na ovom meču odlični Nikola Lukić na poziciju srednjeg beka. Aleksić levo, desno prostite Aleksić, a levo Vuković, novi višak za Mišu Arsenovića koji ima zanimljiv šut, zanimljivu tehniku šuta, neobičnu pre svega, ovoga puta nije pogodio. Nekako da, čini se da svaki put šutira iz globa, nema tog zamaha ruke, nema te takozvane poluge. Uf, Almirović sada trese stativu, odbija se lopta do spretnog i preciznog Nemanje Bundala. Eto i on se upisao u strelce, 20-14, do kraja 8,5 minuta. Dva flastera na Lukiću i na
Vukoviću, tačnije nije flaster na Lukiću, već je malo istoren tu. Begović, ušu ide na klupu Begović zbog ovoga. Finta u stilu Dejana Bodiroge, rekao bih, Nikole Lukić je sjajno pustio loptu. Jurno je ka njoj Begović, brži je bio Lukić i isfintirao ga i iznudio ne samo isključenje, već crveni karton za Begovića, pošto je ovaj mladić treći put isključen i neće moći da pomogne svom timu do kraja, ali i da može, ne bi uspio mnogo da promeni. Sigurno ubedljiva prednost Studentskog Grada, 20-14, 7,5 minuta pre kraja. Sve pod kontrolom favorita u ovoj utakmici. Aleksić vraća se u igru posle dužeg vremena, maestralni Veljko Veljović, dečko koji je oduševio sve ovde u prvom poluvremenu. Nema sedmerca nakon ovog pokušaja Nikole Lukića, brani odlični Haris Džemailović. Pokazuje ozbiljan potencijal ovog vikenda Džemailović. Tačnije, oba brata su to pokazala, i sjajni Haris i odlični Almir, golman i desni bek. Imaju od koga da uče u Kostolcu, to sam uveren. Sjajan rad ima ovaj rukometni klub sa mlađim kategorijama. Klub koji je godinama već nezamenjiv član Superligi, ove sezone su bili vrlo blizu i play-offa. Na čelu sa trenerom Draganom Ajdačićem. Mrvović ulazi na dva, Jelić, ali Almirović lepo je sve uradio, međutim spreman na ovakav pokušaj odlični Jačin Beloševac, brani ovog golma Studentskog Grada, polako se sprema i slavlja ovog tima, ali neće dugo slaviti pošto ih od 19.55 očekuje finale. Vidjet ćemo da li protiv Vojvodine ili Crvenke, taj polufinalni duel na programu je odmah posle ovog. Lukić, Veljović, Lukić, sjajna akcija na crtu ka Miljanu Milivojeviću koji se tu šunjao i raste prednost Beograđana, 21-14. Do kraja 5 minuta 45 sekundi. Ne odustaju od ove vrste odbrane koji tekako daje rezultata. Ušao je u napadu Miloš Vasić na poziciju levog krila. Pet koraka je napravio u ovoj solo akciji Nemanja Bundalo. Biće deveterac. Đorđević, Bundalo. Može da napadne. Jelić. Jurić, oprostite, a ne Jelić. Pauliran Luka Jurić. Dobar u odbrani Ognjen Branković. Džemailović, pa Jurić. Džemailović. Lepa finta, sjajan skok, ali nedovoljno precizan šut. Ima sigurno preko 10 odbrana Aćim Beloševac, možda čak i svih 15. Nažalost, nisam stigao da vodim tu evidenciju. I mirno, bez ikakve žurbe, u napad kreće Studentski Grad. Veljko Veljović, po mom mišljenju, igrač utakmice zbog svega što je učinio u prvom poluvremenu, u drugom je veći deo presedao na klupi. Naravno, kalkuliše koliko god može Ivan Stanković, jer će mu trebati sveži igrači u velikom finalu. Fouliran Aleksandar Živanović. Milivojević. Veljović. Na crtu, dobra akcija i još jedan pogodak sa pozicije pivotmena Miljana Milivojevića. 22-14, nova maksimalna prednost za Studentski Grad, koji već može da se raduje prolasku u finale. Tim koji pravi sjajne rezultate i na međunarodnoj sceni. Ušao je ponovo Andrija Đorđević, ali da li će on sada na poziciju srednjeg beka? Ne, ipak će na crtu. Kakva finta, kakva akcija, sjajno. Sjajna kombinacija i sjajna varka u režiji Andrije i Marka Đorđevića. Videli ste kako su lukavo izigrali odbranu rivala, iznudili isključenje. Mislim da nema sedmerca. Leži tamo povređen jedan igrač Studentskog Grada.
Ne vidim trenutno ko je u pitanju. Žali se na bol u rebru, čini mi se, ili kuku. Nezgodan pad je u pitanju, nema šta drugo. Morat će na klupu Nemanja Jović, on se žalio na povredu, ništa ozbiljnije naravno. Isključenje za Jovića, igrača koji je ostavio sjajan utisak u ova tri meča. A Rudar ima priliku da se igračem više smanji prednost i ublaži poraz do kraja. Ima 3 minuta i 20 sekundi da to učini. Bundalo na srednjem beku, Đorđević na levom, desno Džemailović. Aktivna odbrana Beograđana. I oteli su, skoro pa oteli loptu Milošu Vasiću. Bundalo. Fintira, ne dolazi lopta do Đorđevića. Ovo je paradigma čitave utakmice, ova odrombena akcija ekipe Studentskog grada. Sjajno su se odbranili sa igrače manje, nisu dozvolili igračima Rudara ni da šutu na gol. Vrhunski rade noge, sjajno koordinirani međusobno u zoni. Jednom rečju, perfektna uigranost igrača Studentskog grada. E, vidjet ćemo u finalu kako će se snaći protiv najverovatnije Vojvodine, a možda i Crvenke, vidjet ćemo. Veljović, greška u koracima Veljka Veljovića, prostor za kontranapad, Đorđević, pa Džemailović. Bundalo se zaleće, sjajno za Đorđevića, ne, greška u koracima Nemanje Bundalo. Još jedna prokockana prilika. Neće žuriti sada momci u belim dresovima, izabranici Ivana Stankovića su već obezbedili pobedu na ovom meču. Flaster Džemailovića na Radosavljević. Nema na semaforu vremena za kaženog igrača. Ovo, evo, lepog viška. Sam je završio akciju Aleksandar Živanović. 23-14. Na kraju ubedljiva pobjeda Studentskog grada, iako je Rudar u prvih, recimo, 15 minuta meča bio konkurentan rival, iako se i tada nalazi u zaostatku. Dobio priliku u timu Rudara i Skender Tatari. Jurić. Neprecizan pas za Tatarija, ruka sudija u vazduhu, morat će brzo da završe igrač Rudara ovo. Stiže lopta na crtu, iznudio je sedmerac, a boga mi i isključenje Marko Đorđević. Do kraja utakmice ima 40 sekundi, taj period će igrač iz Studentskog grada provesti na terenu u brojčanom zaostatku, tačnije sa čovekom manje. A Andrija Đorđević dobija priliku da izvede ovaj sedmerac za kraj utakmice praktično. Može li da savlada Beloševca? Ne može! Kako brani Aćim Beloševac danas? A sve te odbrane su i tekako atraktivne, podižu publiku na noge. Bravo za mladog golmana Studentskog grada. Još 8 sekundi, da li će napasti Beograđani? Neće. Sportski čestitaju igrači Rudara svojim rivalima na boljoj igri, na sjajnom kvalitetu i na prolasku u veliko finale. Prvi finalista državnog šampionata za kadete rođena 2001. godine i kasnije je ekipa Studentskog grada, ekipa koja je odigrala perfektna tri meča i koja je demonstrirala silu praktično protiv svih rivala.